Ministar financija Dušan Vujović je izjavio da najavljena povećanja plata i penzija nisu mogla biti veća, jer su dogovorene u skladu sa projekcijama BDP-a za narednu godinu. Povećanje penzije od 5% je ono što možemo da priuštimo u ovom trenutku, a da ne dovodimo u pitanje ključne parametre makroekonomske stabilnosti, precizirao je Vujović, gde je predvodio srpsku delegaciju na jesenjem zasedanju MMF-a i Svetske banke. Prema njegovim rečima, slično se odnosi i na plate i dodao da ukupno povećanje plata u javnom sektoru ne sme da pređe učešće u BDP-u, projektovanom BDP-u za narednu godinu. Vujović je napomenuo da su to dobre i optimistične projekcije, budući da se očekuje da se ovogodišnji loši rezultati u poljoprivredi, energetici i građevinarstvu će biti kompenzovani u narednoj godini. Očekujemo da rast bude najmanje 3,5% i u skladu sa tim smo projektovali veličine koje nam dozvoljavaju ovakvo povećanje penzija i plata, naveo je Vujović. Ministar odbrane Aleksandar Vulin je izjavio da će pripadnici Ministarstva odbrane i Vojske Srbije od 1. januara naredne godine imati plate veće nego ikada. To je ilustrovao podatkom da je u oktobru 2014. godine pre smanjenja plata profesionalni vojnik imao platu 34.611 dinara, dok će od januara naredne godine nakon povećanja, ako ono bude linarno, primati 39.216 dinara. Povodom obeležavanja Evropskog dana borbe protiv trgovine ljudima 17. oktobra Crveni krst Zaječar organizuje predavanje na temu trgovina ljudima za predškolce, osnovce i učenike srednjih škola. Edukovani mladi volonteri će putem prezentacija održati jednočasovno predavanje za svaku grupu pojedinačno u cilju njihovog upoznavanja sa programom trgovine ljudima, povećanja informisanosti i podizanju svesti o ovom ozbiljnom problemu. Predavanja će se održati sutra u periodu 9 do 13 sati u Radulbegovom konaku. U okviru akcije besplatnih preventivnih pregleda u 123 zdravstvene ustanove u Srbiji, među kojima je i Zdravstveni centar Zaječar, pregledano je 17.070 građana Srbije, što je skoro trostruko više nego u toku prve nedelje, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Ovakav odziv građana još jedna je potvrda značaja akcije koju Ministarstvo zdravlja sprovodi u cilju rane dijagnostike i promocije prevencije i potvrdu unapređenja javne svesti o prevenciji kao najefikasnijem načinu brige o sopstvenom zdravlju, navodi se u saopštenju. Građani Srbije sa ili bez zdravstvenog osiguranja mogli su bez zakazivanja da urade ultrazvuk stomaka i specifični antigen prostate koji otkriva tumorske promjene i obave ginekološke preglede. U konkurenciji takmičara iz Beograda, Niša, Pirota, Dimitrov, grada Kruševca i Zaječara na teniskom turniru otvorenog prvenstva Niša za takmičare do 10 godina narandžasti nivo, održanom ovog vikenda u organizaciji teniskog kluba Radnički Niš, u obe konkurencije pehare su osvojili zaječarski teniseri teniskog kluba Stimok sa Popove plaže. U kategoriji dečaka, superiorno, bez izgubljenog gema, Darko Manojlović je osvojio prvo mesto, pobedivši u finalu svog klubskog druga Maksima Milisavljevića. Polufinalista je bio i Luka Lazić, takođe iz Astimoka. Kod devojčica u zaječarskom finalu Jelena Serijević je pobedila Lenu Ilić. Treća je bila Anastasija Colović iz Beograda, a četvrta Anja Petrović iz Astimoka. Već sledećeg vikenda na programu je teniski turnir na Popovoj plaži u okviru sportskog dana u organizaciji teniskog kluba Astimok i sportsko-poslovnog centra Timok. Fudbaleri Timoka izgubili su od Trajala utakmicu na svom terenu rezultatom 0-1. Nakon 9. kola Timok je i dalje posljednji na tabeli sa 2 boda. Do kraja dana u Zaječaru sunčano i toplo vreme, najviša dnevna temperatura 23 stepena.